Evo dolazi hitna. Evo tu je hitna. Došla je hitna. Evo policija. Evo tu je policija. Ja i se ne bojim. Da, ja i se ne bojim. Ovo vam je hrvatski narode, najveće zlo hrvatskog naroda. Ovo je bastion komunizma. Jugoslavenstva u Hrvatskoj. Oni nas, dragovoljce, branitelje Domovinskog rata, koji smo stvarali Hrvatsku državu, borili se za demokraciju, oni nas cenzuriraju. Oni samo vode Katarinu Pejović, Radničke fronte, komuniste, SDP-ovce, HDZ-ovce, sve komunističku bandu koji su opljačkali Hrvatsku državu. A nas budu cenzurirali. Demokracija je. Borili smo se za demokraciju i danas se borimo za demokraciju.